Izviđački višeboj okupio je oko 400 učesnika iz naše zemlje, Srbije, Hrvatske, Crne Gore i Makedonije. Najsretniji zbog tradicionalne manifestacije su domaćini, kako oni najmlađi, tako i stariji. Zato što mi je to zanimljivo i zanimljivo mi je kad idemo u šume i istražujemo i tako to. Šta najviše voliš u izviđačima? Čvorove vezati. Postao sam izviđač jer sam vidio tu promociju u gradu izviđača, vidio sam kako se oni druže, šta oni sve rade, kako... Kroz igru i druženje u stvari uspostavljamo te prijateljske odnose sa drugom djecom i stičemo ta nova prijateljstva koja će nam kasnije pomoći u životu. Brojni gosti u Prijedoru i zemalja okruženja sa istim ciljem, takmičenje, ali i druženje u predivnoj prirodi. Po prvi put na višeboj su učestvovali i gosti iz Makedonije. Kažu, nije im bio problem ni preći 800 km kako bi se odazvali izviđačkom pozivu. Od velikog je značaja, jer kod izviđača ne postoje granice. Sad me malo emocije, znači tu je Hrvatska, Makedonija, Bosna, Srbija, Crna Gora, ono bratstvo jedinstva nekadašnje. Znači mi moramo to produžiti, da to bude tradicija. Mi smo ove godine, znači po osmi put na novembarskim susretima izviđački višeboj Kozara. Naravno, kad smo 2012. krenuli sa interetničkim projektom, jednostavno, izviđači, tada niko nije mogao vjerovati da će ovaj projekat tako dugo trajati. Mi nastavljamo našu saradnju koja traje, kažem, tako dugo i organizujemo redovno, znači, naše aktivnosti. Osim sportskog takmičenja učenika zainteresovani za rad u izviđačkoj organizaciji, takmičenje se odvijaju tradicionalnim izviđačkim disciplinama koje spadaju u domen topografije. Zadatak glavne ovih izviđačkih ekipa je da u određenom vremenu na kartama topografskim koje dobiju pronađu kontrolne tačke. Nakon toga pronalaska kontrolnih tačaka na karti, trebaju te tačke sa karte pronaći u prirodi. Dakle, na raznim mjestima u gradu, na svakoj od tih kontrolnih tačaka rješavaju neki od određenih zadataka. Izviđački višeboj u Prijedoru prvi put je organizovan 1973. godine. Ova tradicija prekidana je u nekoliko navrata zbog ratnih dešavanja i nedostatka finansijskih sredstava. Ipak višeboj je preživio sva iskušenja. Ove godine podržan je od gradske uprave Prijedor. Grad Prijedor je uvijek radostan domaćin, pogotovo kad se mladi ljudi skupljaju i u svakom slučaju druženje omladine sa prostora cijele regije izuzetno važno radi njihovog upoznavanja. Osim takmičenja i druženja, ovogodišnji višeboj bio je i znak iznenađenja, i to za starješinu odreda dr. Mladen Stojanović iz Prijedora, kojem su članovi njegovog odreda na svečanosti otvaranja manifestacije uručili plaketu i izviđačku maramu povodom lijepog jubileja, njegovog 50 godina članstva u izviđačima.